Odnosi između rukovodstva RTRS-a i predstavnika SDS-a, ali i ostalih opozicionih stranaka došli su do tačke kulminacije, smatra Govedarica. Generalni direktor javnog servisa Republike Srpske Draško Milinović uzurpirao je ovu medijsku kuću i pretvorio je u medijski megafon SNSD-a, tvrde u SDS-u. Predsjednik najveće opozicione partije u Srpskoj rekao je da se mora zaustaviti medijski rat koji se vodi protiv opozicije. Zbog toga je odlučio da javno Milinoviću postavi 10 pitanja. Gospodine Milinović, koliko imate stanova? Gdje se ti stanovi nalaze? Kada su ti stanovi kupljeni i koliko ti stanovi koštaju? Gospodine Milinoviću, kakav automobil vozite, kada je taj automobil kupljen i koliko košta taj vaš automobil? Treće pitanje za gospodina Milinovića. Da li uopšte osjeća odgovornost za neisplaćene doprinose prema zaposlenim radnicima? Četvrto pitanje za gospodina Milinovića. Da li osjeća ikakav vid odgovornosti koji bi trebao da ima generalni direktor za itekako loše finansijsko stanje i poslovanje kad je u pitanju Radio Televizija Republike Srpske, imajući u vidu da kratkoročne obaveze su prevazišle imovinu preduzeća? Predsjednik SDS-a nastavio je sa pitanjima, pa je pitao Milinovića i koliko je platio televizijske prenose sa Roland Garrosa, imajući u vidu da je lično bio prisutan na turniru u Parizu. Pitao je i kod kojih firmi je kupovana i održavana tehnička oprema i za koliko novca. Osmo pitanje se vezuje za kuma gospodina Milinovića, Srđana Đajića, koji je, kao što znate, zamjenik direktora direkcije, pa nas interesuje koje je to reference gospodin Đajić ima, izuzev ove koju sam malo prije napomenuo da je kum dotičnog. Deveto pitanje za gospodina Milinovića bilo bi vrlo interesantno da nam pojasni i da se izjasni šta misli o zakonu o javnom radio televizijskom sistemu Bosne i Hercegovine koji predlaže Hrvatska demokratska zajednica, a koji očigledno SNSD i njegov vlasnik Milorad Dodik podržavaju. Koliko gospodin Milinović u nekom određenom roku ne bude odgovorio na ova pitanja, onda ćemo biti prinuđeni da odgovore dajemo mi iz Srpske demokratske stranke. Iz SDS-a su pitali da li je tačno da se informativni program na radioteleviziji Republike Srpske kreira u kabinetu predsjednika vlade Željke Cvijanović. SDS je 19. jula podnio okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci krivičnu prijavu protiv Milinovića i ostalih odgovornih u ovoj medijskoj kući, ali i radioteleviziji Republike Srpske kao pravnog lica zbog neuplaćenih doprinosa.